Planirano je da se i kod nas uvede jedinstven broj telefona za hitne slučajeve, poput onog 112 koji se primenjuje u zemljama Evropske unije. Kada se nešto dogodi, poziva se taj broj i nije bitno da li je mesto nesreće bliže službi hitne pomoći jednog ili drugog grada, jer u pomoć polazi onaj ko može prvi da reaguje, ističu u Ministarstvu zdravlja. Ovo će biti samo korak ka uspostavljanju novog sistema rada hitnih službi i domova zdravlja i više se neće dešavati da se ne zna ko je nadležan za pružanje pomoći u određenim situacijama, istako je ministar zdravlja Zlatibor Lončar prošlog vikenda. Povod je nažalost bila smrt dvogodišnje devojčice kada joj je pozlilo na poziv roditelja. Lekari u Crnoj Travi su rekli da ne mogu da izađu na teren, a u surdilici im je preporučeno da sami transportuju dete do ambulante jer oni nemaju slobodno vozilo. Spajanje domova zdravlja i opštih bolnica u jedan sistem trebalo bi da dovede do bolje iskorišćenosti kadrova i opreme, ali i do efikasnije lekarske pomoći i pružanja zdravstvene zaštite, a samim tim i kraćeg čekanja na preglede. Po zakonu o zdravstvenoj zaštiti, koji je usvojen u aprilu od 1. januara naredne godine, počinje proces spajanja ovih ustanova u zdravstvene centre, koji će biti pod direktnom nadležnošću Ministarstva zdravlja. Do sada su bolnice bile pod ingerencijom resornog ministarstva, a za domove zdravlja je bila nadležna lokalna samouprava. Tako se stiču uslovi za zapošljavanje novih medicinara, ali i za bolju iskorišćenost onih koji već tu rade. Na primjer, do sada ginekolog iz doma zdravlja nije imao dežurstva u bolnici, a sada će ih imati, a lekar koji je zaposlen u bolnici moći će da radi u ambulanti doma zdravlja. Isto važi i za korišćenje opreme, jer neće moći da se čeka na ultrazvučni pregled u domovima zdravlja, a da aparati u bolnicama skupljaju prašinu i rade samo u jednoj smeni. Kada je reč o rukovodiocima ustanova, oni će se birati na konkursima, ali pod nadzorom ministarstva koje će postavljati upravne i nadzorne odbore. Do sada je za ulaganje u domove zdravlja bila zadužena lokalna samouprava, od naredne godine za pomoć u renoviranju ovih ustanova i nabavku opreme bit će zaduženo isključivo Ministarstvo zdravlja. To sve neće moći da se primjeni tačno 1. januara, ali od usvajanja zakona imamo rok od 18 meseci da izradimo podzakonske akte koji će sve tačno definisati i dodaju u Ministarstvu zdravlja. Prema rečima doktora Zorana Gojkovića, pokrajinskog sekretara za zdravstvo, radna grupa ovog sekretarijata već uveliko analizira postojeću situaciju na teritoriji Vojvodine sa zadatkom da, uzevši u obzir kadrovske potencijale, demografsku sliku, kapacitet i raspored zdravstvenih ustanova, stepen urbanizacije, saobraćajnu povezanost, ekonomske i druge činioce, dostavi predlog plana mreža zdravstvene ustanove na teritoriji Vojvodine. Direktori zdravstvenih ustanova u razgovoru za politiku jedva čekaju trenutak da opet budu stavljeni pod nadležnost Ministarstva zdravlja, jer smatraju da sadašnje stanje nije dobro. Tako, na primjer, dr. Ervin Ćorović, direktor Doma zdravlja Novi Pazar, napominje da se u tom gradu u istom krugu nalaze bolnica i dom zdravlja, a da funkcionišu kao dve nezavisne celine. Nekada teško mogu da objasne pacijentima da nisu povezani i da ne može sve da se završi u jednom trenutku. U nekim situacijama se ponašamo kao da smo kilometrima udaljeni jedni od drugih. Spajanje domova zdravlja i bolnice bit će dobar potez, jer ćemo recimo moći da rešimo problem sa dežurstvima pedijatara i ginekologa. Biće dobro biti i za mlade lekare, jer oni koji rade u domu zdravlja nisu mogli da apliciraju za specijalizaciju u bolnici.